nejedinstva je uvijek mač neprijatelja za muslimana. Mi smo to osjetili i mi ovdje. A vidite šta se dešava našoj braći. U Siriji. Ubijaju se žene i djeca. Žene i djeca, starci. Pale se hemijskim otrovima. Zašto? Samo da bi neki faraon ostao na vlasti. Na drugom mjestu, jednom narodu u Egiptu, ponudi se demokracija. Izaberite koga hoćete. Oni izaberu, e ne važi vam se. Ruši. Pa ne samo ruši, ubija. A oni koji se ponose tom demokracijom, pokazuju svoje licemjerstvo. I demokracija važi samo dok su oni, dok pobjeđuju oni koji igraju za njih. Čim počnu pobjeđivati oni koji hoće sretu stvoritelju, a ne firaunu, odmah se ne važi. Odmah se traže sredstva kako se brani diktatura, vojni puč, tako da. Mi u Sandžaku to najbolje razumijemo. Mi jesmo mala zajednica brojna, ali smo dio ummeta koji ovu bol osjeća. I dio smo ummeta islama koji se neće odreći ni islama ni ummeta. I koji svojom vjerom i emocijom pokazuje da pripada ovom zajedničkom safu. Na raminku munkera, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko vidi zlo djelo, peli u gajdjeru ubijedi, neka ga otvori rukom. Ako nije kadar, rukom, ne može da dokuči, nema snage. Bili sami, svojim jezikom neka govori. Ako nije ni to stanje, da bi je kalbi, neka prezire svojim srcem. Ali ovo srcem je vadrafor ima, to je najniži. Najslabiji ima. To je najslabiji ima, tu se već kida polako. I vidite šta nam se dešava. Vidiš zlo. Ali ti se nameće ambijent putem medija, putem raznih sredstava, masovne komunikacije, manipulacije, da moraš da probereš šta ćeš reći. Da ne smiješ bar do kraja da kažeš istinu. Mi moramo održati slobodu i pravo da kažem